u ime Sarajevo Film Festivala i u svoje lično ime koristim priliku da vam se zahvalim što ste došli na ovo piće dobrodošlice. Nadam se da ćete u narednih 8 dana uživati u filmovima, da ćete imati priliku da razgovarate o filmovima, o novim projektima i da uživate u ovoj atmosferi koju ste zajedno sa nama napravili u Sarajevu.